Iako se danima priča o potpisanom sporazumu čelnika i približavanju stavova o AMP-u, još uvijek nema naznaka o dogovoru. To potvrđuje i posljednja izjava člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Poručuje da je odbio inicijativu Međunarodne zajednice za održavanje sastanka savjetnika kabineta članova predsjedništva o približavanju stavova. Tvrdi, ANP su izmislili Bošnjaci. Nema AMP-a, ništa nije dogovoreno. Ništa nije dogovoreno. Gospodin Komšić pokušao da ispekuliše situaciju tako što je to stavio na dnevni red. S moje strane bit će odbijen. Nakon sastanka s Dodikom, ambasador Rusije u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov poručio je da je veoma zabrinut zbog dešavanja u BiH, posebno jer 10 mjeseci nakon izbora nije formirana vlast, te se čeka na ekonomske i druge reforme. Govoreći o sporazumu koji su čelnici SDA, SNSD-a i HDZ-a BiH potpisali 5. avgusta, istakao je da se još uvijek nada kako je saglasnost moguća. Članstvo BiH u međunarodnim organizacijama je pitanje za vlasti u Bosni i Hercegovini. Uslov mog rada jeste nemiješanje u poslove BiH. Mislim da BiH, njeni narodi i političari sami moraju odrediti kako trebaju živjeti. Pitanje AMP-a je komplikovano i podijelilo je državu. S druge strane, poruke međunarodne zajednice, ali zvaničnog Vašingtona, su jasne. Ne mislim da će takve prijetnje zaista pomoći u stvaranju političke klime koja vodi ka kompromisu i dogovoru, tako da se nadam da predsjednik Dodik neće zadržati takvu tvrdokornu retoriku. Mislim da je to u osnovi beskorisno i da stvara političku klimu u kojoj imate pobjednike i gubitnike, a ne priliku da svi dobiju dio onoga što žele i da budu u poziciji da prihvate da su nešto uspjeli. Svaka od institucija treba obaviti svoj posao. Prije svega tu mislim na predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Trebaju početi raditi svoj posao, a ne da razgovaraju putem medija. Mi smo podržali sporazum o formiranju vlasti, ali to nije naš sporazum. To je sporazum tri najveće političke partije koje ga same moraju implementirati. Do tada mi nemamo s kim surađivati na državnom nivou. Vojni i politički analitičari u našoj zemlji ponašanje čelnika ocjenjuju nezrelo i smatraju da naša zemlja i njeni čelnici još uvijek nisu na potrebnom nivou za punopravno članstvo u ozbiljnim institucijama kao što su Evropska unija i NATO. Mislim da je sramota za aktere ove vlasti, SDA, HDZ i SNSD, da nisu bili u stanju da sami postignu dogovor, već su to morali raditi pod pokroviteljstvom Vigemarka i Evropske unije, što samo pokazuje da još uvijek nismo dorasli, da nismo sazreli, da sami se brinemo za ovu državu. I mislim da američka administracija neće prepustiti ništa slučaju kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, tu je dokaz i upravo ta izjava gospodina Palmera. Tako da, približavanje stavova je neminovno. Da li će to biti gubitnika ili dobitnika, to neko cijeni javnost. Ukoliko nekim čudom iznenada, kao i 5. avgusta kada su potpisali čuveni sporazum o formiranju vlasti, u utorak 20. avgusta za kada su zakazane dvije sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine, ne saopće da je pronađeno rješenje, slijedi totalna blokada, čiji ishod niko ne može ni predvidjeti.